Čelni ljudi sindikata Solidarnosti, Sakip Kopić i Ernest Stanović, uhapšeni su jutros na protestu ispred zgrade tužilaštva Tuzlanskog kantona. Kao razlog hapšenja navedeno je okupljanje ispred ulaza u NLB banku u vrijeme kada je navodno trebao biti prevezen novac. Nakon što su uhapšeni, Kopić i Tanović su posle informativnog razgovora i pušteni. Ispitivanje je trajalo nepuna 3 sata. Kažu da je transfer novca zbog kojeg su uhapšeni sceniran. Poslali su vozilo koji prevozi novac do nas dvojice, do klupa, umjesto do vrata. I onda je došao glavni sekuriti i rekao, vas dvojica sklonite, hoćemo transakciju novca. Mi smo samo rekli, pa nećemo nikoga dirati, mi smo već tu dugo, ja čekam evo da dignem novac. Međutim, odmah mi je prišao policajac i kaže, hoćeš. Ja sam digao ruke, on me je zgrabio, ja sam digao ruke da me uhapsi. On me je uvrnuo ruku, možda me malo iščašio ramena, to sam i prijavio, i uveo me u auto kod najvećeg kriminalca, čak što više liste se mi stavili. Dvojac Kopić-Tanović tvrdi da su uhapšeni po nalogu kantonalnog premijera, kojeg su tužili za klevetu. Oni su nas uhapsili, navodno zbog nekog transfera novca. Ja sam malo prije u izjavi u policiji rekao da je ovo fašistička vlast, diktatorska vlast, da ovdje Banovički dvojac radi šta hoće, da im ne može niko ništa, da su oni jači. Oni su država u državi. Oni su privatizirali i MUP. Privatizirali MUP, su postavili svoje ljude na čelne pozicije i mi ćemo nakon ovog današnjeg najvjerojatnije tražiti smjenu komesara Šljivića. Iz sindikata Solidarnosti su najavili da će se okupiti na istom mjestu i naredne srijede. Kažu, neka nas opet hapse, ali odustati nećemo.